Ambasadori arapskih država u Srbiji u dvodnevnoj poseti Pirotu borave na inicijativu ambasadora Palestine Mohameda Naphana, doajena arapske grupe koju čini 12 zemalja. Na sastanku sa gradonačelnikom Pirota razgovaralo se o mogućnostima unapređenja saradnje. Razgovarali smo malo o mogućnostima dalje saradnje, ali za nas je zaista veliko zadovoljstvo da jednu veliku grupu zemalja možemo da ugostimo u Pirotu. Čuli smo da imamo neke ekonomske aktivnosti, naročito sa Egiptom, s obzirom da Michelin koji proizvodi ovde veliki broj guma ima veliki izvoz u Egiptu. Ali to nije bila jedina tačka razgovora, predstavili smo malo grad, ekonomske potencijale, turističke potencijale i kulturno nasleđe. U delegaciji su i ambasadori Alžira, Egipta, Kuvajta, Maroka, Tunisa i otpravnik poslova ambasade Libije. Mi dolazimo ovde kao grupa arapskih ambasadora da upoznamo pre svega vas i da upoznamo mogućnosti ovog grada i ovog kraja za proširenje naše saradnje i da političke odnose koji su jako dobre među našim zemljama da poprimaju takođe i konkretne okvire u privrednoj saradnji. Mi imamo privrednu i ekonomsku saradnju sa Srbijom, odnosno većina arapskih zemalja, i želimo da nastavimo da proširimo tu saradnju na više ovih oblasti i gradova u Srbiji. Čelnici ambasada obišli su i zanatsku zadrugu za izradu pirotskog ćilima i suvenira Damsko srce, srednjevekovnu tvrđavu Kale i arheološku postavku u Momčilovom gradu.